Vozače u jutarnjim satima očekuju veoma niske temperature i u većem delu zemlje mraz koji može usloviti proklizavanje vozila, a samim tim i česte saobraćajne nezgode. Pa se vozačima savjetuje da na put ne kreću bez obavezne zimske opreme, kao i da vožnju prilagode uslovima na putu. Vidljivost se na pojedinim putevima, a posebno na onim koji prolaze pored rečnih tokova ili kanala, može spustiti i ispod stotinak metara, te je bitno pomagli voziti sa oborenim svetlima, nikako sa dugim i koristiti svetla za maglu ukoliko postoje, kažu u Automoto Savezu Srbije. U slučajevima smanjene vidljivosti savjetuje se veći oprez i u zonama radova, gde veliku pažnju treba obratiti na bezbednost radnika. Vozačima se savjetuje da na ileskom na radove prilagode vožnju prema uputstvima privremene saobraćajne signalizacije. Veći sneg se očekuje početkom sljedeće godine, ali je sva mehanizacija putara, oko 1000 mašina i kamiona i oko 2300 ljudi već spremna da se suoči sa padavinama u Srbiji. Plan zimske službe je završen. Čistit će se 15.000 km puteva, od kojih je trećina prioritetnih. Najveći problem kod padavina prave nepripremljeni vozači. Najviše gužvi se pravi kada oni koji se zaglave nemaju adekvatnu opremu ili se teretna vozila zapreče, a mehanizacija u tom slučaju ne može da deluje. U dogovoru sa nadležnim organima na pojedinim kritičnim deonicama za vreme padavina u potpunosti će biti zaustavljen saobraćaj dok se deonice ne očiste. Za mrežu od 15.000 km puteva od prošle godine ostalo je 40.000 tona soli, a ovih dana biće nabavljeno još 30.000 tona. Nabavljeno je i 100.000 tona rizle. Svi punktovi u Srbiji su spremni, naročito oni na prilaznim zimskim centrima. Upozorenje za vozače glasi: ukoliko idete put planinskih centara, već sada pored zimskih guma nabavite i lance, jer je na većini planina to i znakom propisano. Slušajte upozorenja putara i ne krećite na kritične deonice u trenucima velikih padavina.